Narodni muzej u Požarevcu organizovao je tri vajarske dečije radionice u okviru izložbe Mila moja, dečije igračke od preistorije do danas. Prva radionica pod nazivom Muzejska deca i njihovi drugari održana je 30. marta. Najmlađi posetioci galerije sa svojim roditeljima i drugarima vajali su igračke od gline. Druga radionica održana je 1. aprila sa učenicima odeljenja 3. 4. osnovne škole Kralj Aleksandar I, a nastavak radionice 4. aprila gde su učenici obojili svoje radove od gline. U petak 5. aprila u 17 časova učesnici radionice u prisustvu direktora škole Gorana Segera, učiteljice Ivane Martinović-Nikodijević, svojih drugara i roditelja izveli su kratak umetnički program u čast svoje mini izložbe. Na otvaranju male izložbe dečijih radova govorile su Biljana Milosavljević-Pićurić, kustos, istoričar umetnosti i Danica Đokić, etnolog, muzejski savjetnik. Dečiji radovi biće izloženi do 9. aprila u galeriji savremene umetnosti. Ulaz je slobodan.